Mesec oktobar obilo je kulturnim događajima u Staroj Pazovi. Kao što su sugrađani i navikli od Centra za kulturu, svako će biti u prilici da izabere ono što najviše voli. Osnovci će imati priliku već 5. oktobra da uživaju uz program Baneta Rosića i leteće gitare u pozorišnoj sali u 15 časova. Zatim 6. oktobra u 19 časova na istom mestu održat će se opštinska smotra likovnog stvaralaštva, a u ponedeljak 9. oktobra bit će otvorena kolektivna izložba slikarskog ateljeja Charlie u galeriji Mira Brtka. 12. oktobra u Staroj Pazovi gostuje Nikola Đuričko. Posle, da tako kažem, jedne turneje od Los Angelesa, Njujorka, Pariza i drugih mesta, znači više od 20 predstava, dolazi u Staru Pazovu Nikola Đuričko sa stand-up komedijom Show Biz, koja je stvarno jako popularna ne samo kod nas, već i u regionu. U subotu 14. oktobra održat će se tradicionalni dečiji festival Mini Tini Fest 21. po redu. Program će voditi Bane Rosić, a ulaz će biti 400 dinara. Na pozorišnoj bini u pozorišnoj sali će učestvovati više od 350 dece iz svih škola sa teritorije opštine Stara Pazova. Biće tu naše nove nade, da tako kažem, izvođači, interpretatori pesama Joce Adamova. Od 27. oktobra do 4. novembra u Staroj Pazovi će se održati pozorišni festival slovačkih amaterskih društava Pozorišni lovor u organizaciji Nacionalnog veća Slovaka, Zavoda za kulturu vojvođanskih Slovaka, Slovačkog kulturno-umetničkog društva i opštine Stara Pazova. Imaćemo dve gostujuće predstave. Prva će biti na otvaranju. To je predstava Slovačkog vojvođanskog pozorišta Kameni hodnjiček, Kamena staza, koji će otvoriti, da tako kažemo, ovaj festival. I na zatvaranju imamo goste iz našeg bratskog mesta iz Slovačke Puhova. Dolazi nam lutkarsko pozorište D121. Posle dužeg perioda u Staroj Pazovi 2. novembra gostuje Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada. Sa pozorišnom predstavom koja je rađena u koprodukciji sa Centrom za kulturu Tivat i Kulturni centar Pančevo, kao i Beo Art, pozorišna predstava Ane Đorđević Zajedno, rediteljka je Jana Marić. Između pomenutih datuma tu su i bioskopske projekcije popularnih filmova svakog ponedeljka i utorka u Staroj Pazovi i svake srede u Novoj Pazovi. Ulaznice za sve filmove su 350 dinara.